ali ako ste vjernik, ne sekiraj se. Ako ste vjernik, ne sekiraj se. Je li isti on ili ovaj, kaže Allah subhanahu wa ta'ala, emmen huve qanitu ana el lejli. Zar isti onaj, kaže, koji je qanit, pokoran u toku noći, klanja noći namaz. Sađidan wa qaima, na seždije, na qijamu je. Jahveru lahirete, verđu rahmete, rabbi. Boji se onoga svijeta i nada se Allahovoj milosti, milosti svoga gospodara. Kul hel jestavi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Reci, jesu listi oni koji znaju i oni koji ne znaju. Innema yatadhakkaru ulul albab, zaista pouku uzimaju ko? Oni koji pamet imaju. Znaj da ko ne obožava Allaha subhanahu wa ta'ala na ovom svijetu, taj nije pametan. Taj nije razuman. Taj sam sebe bacao u propast.